Moje ime je Tijana Dangubić, ja sam endokrinolog, magistar ishrane i radim u opštoj bolnici Acim-Badem Belmedik. Ovom prilikom ću vam nešto malo više ispričati o gojaznosti, šta je gojaznost, kako nastaje i kako da je preveniramo. Ajde prvo da definišemo šta je gojaznost. Gojaznost je povećanje telesne mase koje je prouzrokovano pre svega nagomilavanjem masnog tkiva u organizmu. Ovo sam naglasila da se radi o nagomilavanju masnog tkiva jer prekomerna telesna težina može da nastane i usled nakupljanja više tečnosti, na primjer u okviru nekih bolesti kao što su, na primjer, bubrežne bolesti ili neke kardiovaskularne bolesti ili, na primjer, sama trudnoća dovodi do povećanja telesne težine, ali se ne radi konkretno o gojaznosti. Ovo nakupljanje masnog tkiva može biti centralnog tipa, koje je i najopasnije. To je takozvana visceralna gojaznost. Za takvu osobu koja ima visceralnu gojaznost kažemo da ima gojaznost tipa jabuke. I ovakve osobe su metabolički vrlo ugrožene, jer upravo ova gojaznost dovodi do ubrzane arterioskleroza, do nastanka kardiovaskularnih bolesti, do nastanka dijabetesa, mnogih karcinoma. Takođe, pošto je masno tkivo jedan veliki endokrini organ, ono luči mnoge hormone, ali i citokine, tako da ove osobe imaju povećan inflamatorni odgovor, pa je i oporavak od raznih infekcija produžen kod njih. Postoji i takozvana gojaznost oblika kruške, kod koje se masno tkivo više nakuplja u donjim partijama tela i ta gojaznost je, da kažem, manje rizična za nastanak metaboličkih komplikacija. Ja moram da naglasim da je gojaznost sada dobila razmere epidemije i da u Srbiji 56,3% stanovništva ima ili prekomernu telesnu težinu ili je gojazno. I zbog toga je veoma bitno da se o ovoj temi priča što češće, da bi se upravo delovalo na vreme, da ne bi došlo do komplikacija ove bolesti. Opet, ono što je interesantno je da je nekada gojaznost bila poželjna i da se smatralo da su gojazne osobe iz dobrostojećih porodica, da su slikari crtali svoje muze koje su bile gojazne i da se tek 1997. godine gojaznost uvrstila u stvari u bolest. Kada je ona dobila svoju, da kažem, zvaničnu dijagnozu i kada je postala bolest, tek tada je u svetu počela kampanja i borba protiv gojaznosti, jer su naučnici uvideli da je upravo ona rizik za nastanak praktično svih poremećaja u organizmu. Gojaznost, nažalost, sada počinje veoma rano, već u doba detinjstva i gojazna deca postaju gojazni adolescenti i gojazne odrasle osobe koje rano obolevaju sada od dijabetesa tipa 2. Ranije je dijabetes tip 2 kod mladih osoba bio veoma redak, a sada je sve češće upravo jer se nije na vreme reagovalo. I ne samo dijabetesa tipa 2, nego postaju rano i kardiovaskularni bolesnici i zato je veoma bitno da u stvari reagujemo već u ranom uzrastu kada deca krenu u školu do nekog 5. razreda osnovne škole kako bi edukovali i decu i roditelje šta je zdrava ishrana i kako da se izbegnu brzi, nezdravi obroci koji su bogati šećerom, koji su bogati mastima, da se izbegnu sokovi, grickalice i sve ostalo što deca uzimaju u tom ranom uzrastu, što dovodi do nagomilavanja masnog tkiva u organizmu, koje se kasnije veoma teško rešava. Mnogo teže nego kada gojaznost nastane kasnije. Veoma često u pozadini gojaznosti se nalazi poremećaj metabolizma glukoze,
i upravo na to endokrinolozi više obraćaju pažnju, jer kod osoba koje imaju već insulinsku rezistenciju, kada je nivo šećera u krvi normalan, a nivo insulina povišen, već tada dolazi zbog povišenog nivoa insulina do nakupljanja masnog tkiva i to naročito u predelu struka. Dolazi upravo do te loše centralne gojaznosti. Tako da je rano otkrivanje svih faza dijabetesa, od insulinske rezistencije do povećane glukoze koja je negde između 6 i 7 milimola po litru, koje su neke faze u predijabetesu, je veoma bitno upravo da ne bi nastala gojaznost i ne bi došlo kasnije i do samog dijabetesa. Kako ćemo sprečiti nastanak gojaznosti? Veoma je bitno da se na vreme javimo pre svega i lekaru opšte prakse, koji bilo bi poželjno bi trebalo u stvari da izmeri osim body mass indeksa, to je jedan indeks koji se izražava u kilogramima po metru na kvadrat, odnosno izmeri se telesna težina i telesna visina, a zatim se preko formule dobije body mass indeks i u odnosu na taj body mass indeks lekar opšte prakse već vidi da li je osoba prekomerno uhranjena ili je gojazna. Ono što bi bilo još bolje jeste da se izmeri obim struka, jer obim struka je još bolji pokazatelj te centralne gojaznosti i obim struka kod žena koji je veći od 80 cm, a kod muškaraca koji je veći od 94 cm već govori u prilog tome da osoba ima prekomernu telesnu težinu. Ovakve osobe treba poslati kod endokrinologa koji će uraditi osnovne laboratorijske analize, vidjeti da li se radi eventualno već o nastalom dijabetesu, da li takva osoba ima insulinsku rezistenciju, kakav ima nivo holesterola, triglicerida, kakve su mokraćne kiseline, C-reaktivni protein, ovo su sve vrlo bitni faktori metabolički za nastanak arterioskleroze i ostale laboratorijske, naravno, analize. Bilo bi poželjno da se uradi eventualno i ultrazvuk, jer komplikacija gojaznosti je upravo i masna jetra i onda na osnovu tih laboratorijskih analiza, na osnovu pregleda, da se uputi nutricionisti koji će dati adekvatnu dijetu i naravno uz preporuku da se takva osoba obavezno učlani u neki klub i da počne da trenira, odnosno da ima poželjno svakodnevnu fizičku aktivnost od 20 minuta, ali ukoliko je osoba zauzeta, dovoljno je i 3 puta nedeljno po 60 minuta, da to budu neke brže šetnje, brzinom recimo 6 km na sat, to je neka brzina koja će pokrenuti metabolizam i dovesti do sagorevanja masti, zatim plivanje, vožnja bicikla i ostale neke fizičke aktivnosti. U stvari jedan multidisciplinarni pristup i osim endokrinologa i nutricioniste bilo bi dobro da se u timu za lečenje gojaznosti nalazi i psiholog, odnosno psihijatar, kako bi se u stvari našao pravi razlog zašto osoba uzima prekomernu količinu hrane. Genetika jeste veoma bitna, smatra se čak da postoji 40 gena koji utiču na pojavu gojaznosti i da određeni geni utiču na to da osoba jede više, da jede masniju i hranu koja ima više šećera, ali je tu veoma bitna i epigenetika i emotivni i mentalni pa i socijalni problemi koji mogu biti glavni uzrok gojaznosti. Takođe je veoma bitno da gojaznu osobu prati i kardiolog, jer gojaznost, kao što sam rekla, nosi sa sobom mnoge kardiovaskularne komplikacije, komplikacije na krvnim sudovima srca, ali i na ostalim krvnim sudovima, tako da su vrlo česti infarkti, zatim može nastati moždani udar kod ovakvih osoba i u ranijem uzrastu. Ovakve osobe imaju i poteškoće sa kretanjem, imaju poremećaj lokomotornog aparata, vrlo često traže pomoć ortopeda,
imaju i probleme sa varenjem, vrlo često imaju hijatus herniju, imaju refluks gastroezofagealni, imaju probleme sa varenjem, intoleranciju u različite vrste hrane, tako da je pristup jednoj gojoznoj osobi multidisciplinaran i samo kao takav može biti efikasno lečen. Na kraju bih spomenula da je jedna od opcija lečenja gojaznosti, osim naravno promene načina života i fizičke aktivnosti, i nakon razgovora sa psihijatrom i psihologom, mi endokrinolozi ponudimo opciju i barijatrijske hirurgije koja veoma lepo rešava gojaznost i takve osobe kasnije u životu, da kažem, ne mogu ni da jedu tu količinu hrane, niti vrstu hrane koje su jele pre operacije i vrlo često, da kažem, izregulišu i povišen nivo šećera u krvi i hipertenziju nakon dobijanja neke, da kažem, idealne telesne težine za njihovu telesnu visinu.